Posle Marinike Tepić, svoje razloge za napuštanje poslaničkog kluba ima i Goran Čabradi. Nama je bitno da predstavimo autentičnost naše politike i bojali smo se da u miksu različitih partija u jednom poslaničkom klubu sa 5 nategnutih članova to ne je bilo moguće i to je osnovno. Znači, nama je cilj da dugo postojimo na političkoj mapi Srbije ako smo mlada stranka i da predstavimo jednu drugačiju politiku. Prvi put imali su učešće u parlamentarnom životu Srbije, a kako kažu, pouka nakon svega je ni u jedan poslanički klub više nećemo ući. Sada će Goran Čabradi dobiti ulogu samostalnog poslanika. Jel odlazak u gospođe Tepić ima uticaj na vaš odlazak? Direktno ne, ali indirektno da je taj poslanički klub imao još nekoliko članova, bilo Zelene stranke ili Lige, verovatno se ništa ne bi mijenjalo, ali pravljenje miksa različitih partija prosto je za nas neprihvatljivo i iskreno kažem, bojali smo se i kako će to uticati na našu vidljivost i prepoznatljivost. Dok LSV nije odgovarao na pozive, iz LDP-a nisu želeli da komentarišu Čabradijevu odluku. Ipak na pitanje šta će raditi ovaj poslanički klub sa 4 umjesto 5 članova, stigao je i odgovor. Poslanički klubovi dve stranke, LDP-a i LSV-a, razmišljaju da se spoje u jedan, tako da će u buduće njihovi poslanici vrlo verovatno objedinjeno nastupati u Skupštini Srbije.